Realizujemo projekat uz podršku Erasmus plus programa Europske unije u saradnji sa Kancelarijom za mlade grada Užice. I ovdje se radi u ovom projektu o omladinskoj politici na lokalnom nivou. Omladinska politika, sve oni pisani dokumenti koji se trebaju sprovesti u realnosti. Grad Užice trenutno nema aktivan pisani dokument, zvao se Lokalni akcioni plan za mlade i mi želimo da oživimo tu omladinsku scenu u gradu, da se uz pomoć mladih sastavi dokument koji odgovara potrebama mladih i da se, ono što je najbitnije, taj dokument implementira uz pomoć, naravno, budžetskih sredstava iz lokalne samouprave, ali i sredstava sa nivoa ministarstva, kao što je, recimo, Ministarstvo turizma i omladine.